Sutra je na programu svih 8 utakmica 21. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok u kojem nogometaši Vukovara 1991 na domaćem terenu dočekuju Mladost iz Ždralova. Ivankovački Bedem pak u derbiju kola gostuje u Čakovcu gdje ga očekuje sraz protiv domaćeg Međimurja. U ostalim utakmicama sastaju se Đakovo Croatia Belišće, Osijek 2 Višnjevac, Slavonija BSK, Marsonija Slavija, Oriolik Varaždin i Bjelovar Koprivnica. Svim utakmicama početak je zakazan u 16:30.